preko 500 ljekara i stomatologa u Tuzlanskom kantonu jučer je potpisalo otkaza o radu u svim javnim zdravstvenim ustanovama u našem kantonu izražavajući na taj način svoju ogorčenost što sa vladom Tuzlanskog kantona nije potpisan kolektivni ugovor kojim bi bila regulisana prava i obaveze doktora medicine i stomatologije u našem kantonu baš kao što je to slučaj u ostalih 9 kantona Federacije Bosne i Hercegovine Vlada bira između toga da nas uvaži kao socijalnog partnera ili da uruši kompletan zdravstveni sistem u Tuzlanskom kantonu. To ja ne mogu da razumijem i ne mogu da shvatim takav odnos A prema doktorima i prema stanovništvu ovog kantona koji će najviše da ispašta. A da stanovništvo već ispašta dokaz su i pozivi pacijenata koji svakodnevno pristižu u našu redakciju, ali i na adresu Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Jedan od primjera je Dom zdravlja Lukavac u kojem radi jedino služba hitne medicinske pomoći, a pacijenti se žale da su uskraćeni za preglede pa čak i recepte za neophodnu terapiju svi dakle ovaj sudionici, akteri koji, koji su u ovom procesu dok se sve ove radnje ne završe su dužni dakle da po onim normativima koje su potpisali prije stupanja u štrajk da pruže dakle osnovnu zdravstvenu zaštitu stanovnicima dakle Tuzlanskog kantona koja je u ovom slučaju dakle pod broj 1 ovaj tako da ćemo zatražiti i od ponavljamo direktora javnih zdravstvenih ustanova da ispitaju dakle sve te navode koje dobijamo s terena od strane pacijenata. Iako su potpisivanje otkaza ljekara zabilježile i naše kamere, oni još uvijek nisu zvanični, te se u Resornom ministarstvu nadaju da će kriza zdravstva biti prevaziđena po mojim jutrošnjim informacijama, dakle, u protokole ustanova ti zahtjevi još nisu dostavljeni. Ja se iskreno nadam da neće ni biti, da će se ovo prevazići, jer ovaj, vi znate da je problem. Dakle, o, o, cijeli sad kako se navodi jeste problem reprezentativnosti koji je u nadležnosti Ministarstva za rad i socijalnu politiku, koje ima, nažalost, jednu o, ogromnu da kaže, jedan ogroman teret na svojim leđima, to su dvije presude kantonalnog suda. Ministar napominje da je za povećanje plata uposlenih u zdravstvu, što uključuje i doktore medicine i stomatologije, kroz kolektivni ugovor potpisan sa nezavisnim strukovnim sindikatom radnika zaposlenih u zdravstvu, obezbijeđeno dodatnih 9,5 miliona konvertibilnih maraka. Međutim, zahtjevi sindikata doktora medicine i stomatologije su jasni ili vlastiti kolektivni ugovor ili otkazi. A šta će od toga biti, znači se poslije hitnje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona koja je najavljena za petak.